Dođe viš moju bebu. Da vidiš bebu. Drugara, da se igrate. Čuješ? Dođi ti pokaži. Polako. Bravo, pile moje. Joj, bravo! Da te da to snimi malo. Nema veze. Ja sam uvijek do zore, da. No, ljubav moja mala. Puno, puno. Puno? Da. Da, dobro, dobro. Sad hoće da vidiš. Da, sad. Dobro. Ništa, mama, ajde pa će se čujemo. Ajde, pozdravite supruga. Pozdravite supruga. Ćao. Ćao. I to doktor. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Ja sam Zeko, mali, mali Zeko. Zeko, Zeko, Zeko. Aj, nek peva, nek peva. Gde si ušla to ispod majice? Deda Zola nas i gađala, ti barabo jedna. Deda Zo si gađala, a? Na, ja tebe gađam sad. Kako bilo na veselju kod ovoga? Da, da. Ajde, baba. Reci. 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 Re